pripremio sam svojim dobrim robovima ono što
i uho nije čulo, što čovjek ne može ni zamisliti uopće. A i to je ništa spram onoga o čemu nas naš gospodar čak nije ni obavijestio. I bolje, i veće, i ljepše od toga. Pa braćo, ko je toliko maloman i bez pameti, da umjesto ovakvog dženneta bira džehennem kao alternativu, kao vječnu patnju koja nikad ne jenjava, nego se ponavlja, kao što se kaže ovaj koji smo proučili u kutbi, kad kože ljudske sabore onih koji će biti u džehennemu ponovo se vraćaju u prvobitni položaj i stanje da bi patnju iskusile. Naime, uzvišen je rekao, إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ نُصْلِيهِمْ نَارًا كُلَّمَا نَضِجَتْ جُلُودُهُمْ بَدَّلْنَاهُمْ جُلُودًا غَيْرَهَا لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَزِيزًا حَكِيمًا. One koji ne vjeruju u dokaze naše, mi ćemo sigurno u vatru baciti. Kad im se kože ispeku, zamijenit ćemo im i drugim kožama da osjete pravu patnju. Je zaista silan i pitan. Pa zbog svega toga, znači moja draga, ko je toliko, pa svobom možemo reći malo, da bira oranjište u kojem je najblaža, najslabija i najmanja kazna, kako je zabilješ do Buharija, da su čuda malo poslanika i sam kada je kazao, između ostalog, inne ehbene ehlin nari adab jevman qiyamet je rečun aba ahna se pada nehi džamretanija li min umali malu djama jakili el vjeđeru uvel kurku. Zadehi rivajet il gameš la jera ehben ešeddu adaben min u ennehu le ehbenuhum adaben. Najblaža kazna stanovnicima vatre na sudnjem danu bit će čovjeku. Ovdje se vjerovatno misli na strica, Muhammeda alejhiselam i Ušbalba, koji će imati nekakve papuče od žerave, od čije vrabije će mu vriti mozak. Isto kao što prije voda u džugumu i u lovcu. U drugoj verziji koju prenosi El Tameš, dodato je još i ovo, jadnik mislit će da je najžešće kažnjen, a on je najbrže kažnjen. Pa kako će te biti drugi? Značenje ovog citirana hadisa na početku hudbe, braću, objašnjeno je prokomentarisano i u komentarima se navodi od ummeta Muhammeda alejhiselam, komu se pokori i bude ga slijedio na njegovom putu, ući će u džennet. A oni koji ga ne slijede, oni su odbili džennet. Oni su odbili ulazak u džennet. I to je nesreća. Prema tome je jednostavno i jasno. Oni koji slijede poslanika sallallahu alejhi ve sellem smatrajući Allaha jedinim gospodarem, kojemu se klanja, zbog čije naredbe daje zekijat, posti Ramazan, čini dobročinstvo roditeljima i slične ibadetske stvari, a ujedno izbjegavaju harame koje je on uzvišen i zabranio, kao što je dug, kao što je pijenje alkohola, kao što je druga itd. itd. Taka ne odbija ulazak u džennet, iako Bog da ući u džennet. Allahovo milošću. Ući će u njegove bašće i perivoje i uživati u njegovim nenadmašnim ljepotama, divotama i krasotama. Međutim, ljudi se stalno nečkaju. Nečkaju da budu uđeni. A uzvišeni Allah im neumorno, stotinama, hiljadama godina nudi i to jer je on najmilostiviji. Njegova milost nikad ne prestaje. A šanse ulaska u džennet se uvećavaju i multipliciraju i uvijek je
iznova daju. I Allah daje uzvišeni subhanahu wa ta'ala da bi olakšao čovjeku. Daje ono, kako bismo rekli savremenim jezikom, razne bonuse. Da se čovjek odluči da uđe u džennet. Daje posebne prilike. Desetorostruke popuste, 700 puta i tako dalje i tako dalje. Uvećavanje dobrih djela i sevapa, nagrada. Zna se recimo da je klanjati u Meki, u Haremu, kao 100.000 namaza na ovom mjestu. Da je u poslaniku odravi u Medini kao 1000 drugih namaza na nekom drugom mjestu. U Mesidu Laksavu kao 500 i tako dalje i tako dalje. Braće, šta za one koji nisu imući? Pa ne mogu dobaciti svojim džepovima do Mekke, do Medine. Šta sa njima? Recimo, onaj vrhunski igrač Pogba, koji je proslavio titul evropskog prvaka svoga kluba, interesantno, ne terevenkama i pijankama, nego se obukao dva bijela peškira, jedan od najboljih fudbalera današnjice, i otišao u Meku na umru, da tamo proslavi jeli šampionsku titulu. Ali eto, braćo, šta sa onima koji ne mogu da dobaci do Mekije, do Medine? Koji ne mogu otići tamo? Braćo, njima, dragi Allah, daje i druge šanse. Uvijek ima šanse. Kao što je uzvišeni Allah dao svjetlost i vrijednost mjesta, dao je i svjetlost nekih mjeseci i vremena za sve, ne samo za bogataše, nego i za siromahe. Za sve. Pa mi imamo Ramazan i post u njemu, čija vrijednost se strostruko uvećava u korist onoga ko to poštuje. Kao što je stvorio svijeta mjesta, tako je stvorio i svijeta vremena do kojih mogu svi. I oni koji su bogati, oni koji su siromašni, oni koji su na putu i koji nisu na putu. A dobročina djela uzvišenja Allah te uveše u mnogo stručava. Ne mora se otići u Meku i Medinu da bi se dosegao taj bereket. Ima, evo, braćo moja draga, mjesec Ramazana, pun bereketa. Ima noć kada? Koja samo za sebe vrijedi kao i u drugim mjeseci. I zato se u hadisu koji se prenosi kao hadis kuci, kao ono što je rekao uzvišeni Allah da Bešenu na premiju Allahu poslanika i sela mojega, kaže se u tom hadisu, kudu amen ibn je Adem, el hasanetu ašu an saliha ila sebi ibn je dirf, kala Allah azza wa jal illa sali, fa inne ugi ila enebzi bih. Svako čovjekovo dobročinstvo se u mnogo stručava. 10 do 700 puta. Ali uzvišeni kaže osim posta, što znači da post još i više od toga. To je moje, kaže uzvišeni, i ja za njega kažem. Čak se navodi da će post i Kur'an biti zagovornici, advokati čovjeku na sudnjem danu. Dakle, u danu kada će čovjeku biti najpotrebniji advokat, kada će mu biti najpotrebnija pomoć i zagovorništvo, doći će mu post i doći će mu Kur'an i posredno. Biti advokati za njega koji uzvišeni Allah dželle. Jahmed je zabilježio hadis od Bukhari radijallahu anhu, Albani ga drži vjerodostojno, da Allahov poslanik alejselam kazao, evo u prijevodu da ne izgubimo vremena, posti Kur'an će biti zagovornici Božjem rodu na sudnjem danu. Post će progovoriti i kazati: Gospodaru, ja sam ga sprečavao od hrane i pohota po danu, pa mi ga prepusti, ja se za njega zauzmam. A i Kur'an će progovoriti: sprečavao sam ga od spavanja, pa mi ga prepusti. I u predaji se dalje kaže:
i dozvolit će im se zagovorništvo. Dakle, Kur'an i post, braćo moja draga. Zašto je značajno da baš u tim momentima sudnjeg dana ima čovjek advokata, zagovornika? Najveća islamska ulema je to shvatala doslovno. I zbog toga su Kur'anu posvećivali toliku pažnju uz Ramazan, da je to prosto nevjerovatno, da je prosto čovjek teško povjeruje da je toliko moguće posvetiti pažnju Kur'anu. Jednog od tih velikana, kao što je Katare, prenosi se da je taj čovjek svako 7 dana završavao hatmu. Kad bi došao Ramazan, uči prvih 20 dana, a onda bi zadnju trećinu mjeseca Ramazana proveo svaku noć bi poručio po hatmu. Čak se spominju predaje, što je nevjerovatno, doista, kako je to moglo fizički se uraditi, da je Šafija, recimo, učio dnevno hatmu, noću hatmu, da je 60 hatmi poručio uz Ramazan, i to se čak prenosi za jednu halifu, Rahimu Hamadlava. Dakle, to je ta bila velika ulema. Znači, oni su uz Ramazan posebno htjeli u tom vremenu dati iznimnu, iznimnu pažnju Kur'anu, a razlog je da bi dobili zagovorništvo na sudnjem danu, znači moja dana. Jer u postojnim zbirkama je došlo da se kaže ikrar u Kur'ane fe inne ujeti jeume u kijameti šefiran i ashabi. Učite Kur'an, jer će on doći na sudnjem danu kao zagovornik. I doista u predajama se kaže Kur'an je argument za tebe ili protiv tebe. Kur'an je zagovornik kojemu se uslišava i protivnik kojemu se vjeruje. Na tome, ako ti je zagovornik, ako ti je šefađa, ako ti je advokat, onda si dobio pravog advokata koji će te braniti i odbraniti. Nasuprot toga, ako si u njemu dobio neprijatelja, bacio si ga za leđa, ne poštuješ ga, ne učiš ga, ne znaš ga i tako dalje, onda Bog zna najbolje. To je teška situacija. Kao što se navodi u jednom predaji, koga učini svojim vodičem, vodit će ga pravo u džennet. A koga baci za leđa, to će ga odvesti u vatru. Uzvišeni Allah dželešanu će na sudnjem danu ponovo proživiti ljude, proživiti čovječanstvo. I oni će biti u safovima povjedani, slušati u nezvjereni i gledati šta će dalje da se desi. Kaže se da će ta katastrofa kosmičkih razmjera biti takva, u jednom majetu se kaže vema kadaru Allahe haqqa qadrih vel kadu jami'an qabahu jevme u qiyamati vassama vatu makijatu mjevini subhanu wa ta'ala ma oni ne veličaju Allaha rabu. Ne veličaju Allaha onako kako ga treba veličati. A čitava zemlja će na sudnjem danu u glasi njegovoj biti kako prevode kod nas, mada jezički se kaže kao da će biti u njegovoj šaci. A nebesa će biti u njegovoj desnici, kako se kaže jezički, filološki, jednostavno smotrana biti. Hvaljen je neko i vrlo visokom znak onih koji njemu nekog drugog ravnim smatraju. Čak se u nekim predajama objašnjava ovaj ajet i ostalo. Sve se ovo isto navodi u nekim hadisima i onda se kaže da će tada uzvišeni Allah dželešanu kazati enel melik ejnemu lukul abd. Ja sam vladar sve da vidimo gdje su oni drugi vladari, gdje su oni naloči vladari. E, braću, u tim momentima i takvim momentima, kada niko ne smije ne progovoriti, la je teke plemune ila men medine vatur rahmanu vatale savaba,
kad niko neće smjeti riječicu prozboriti osim onoga kome Allah Dželešanu dadne da smije progovoriti i smijeće progovoriti samo istinu i moći će progovoriti samo istinu jer će progovarati ruke, jer će progovarati noge, put su vodile šta su radile, a neće moći da reći nego istinu. E u tim momentima i takvim strašnim situacijama, kada će dragi Allah pozvati i poslanike, na jedan vid raporta, jelne, jedne u rusule, to je kuli, mada u žitu, kad i njih poreda, pa uzme od njih raport, šta su vam odgovarali, kada ste ih pozivali u vjeru. Ale neskalenne ledine usve i lejte, ale neskalenne usari, pa će pitati, dragi Allah, i one kojima su slati poslanici, ali poslanike. E u tim momentima, braće moja draga, trebaju ekipe. Ekipe zagovornika, ekipe advokata i blago onom, kome gost dođe kao zagovornik, kome Kur'an dođe kao zagovornik, on će imati prave zagovornike i prave advokate. Braćo moja draga, da završimo. Molimo uzvišenog Allaha Dželešanu da ovim ovakvim lijepim mubarekatima pomogne nas svojom milošću, svojom snagom i moći da sve ove dane lijepo ispustimo. Da u rahatluku i u najboljem zdravu dočekamo i završimo ovaj Ramazan, molimo uzvišenog Allaha Dželešanu da postimo mjesec Mubarak Ramazana, da ga volimo onako kako nam je on propisao, da od njega samo pomoć tražimo, da tražimo pomoć i ugroženi muslimani na svakom mjestu, jer nažalost evo vidimo koliko su muslimani u čitavom svijetu ugroženi. Braćo, čuvajmo se grijeha za Ramazan, pomozimo siromahe, nahranimo postače iftarima, dajmo sadakatul fitr, očistimo im metke kroz zekijat, kroz sadak, učimo posebno i podučavajmo i slušajmo Kur'an. Natječimo se u činjenju dobrih djela, tragajmo u posljednoj trećini mjeseca Ramazana za noću kadra, koja je bednja od 1000 mjeseci i u svemu tome obraćao, nadajmo se Allahu i milosti. Amin, ja vam radim, ebru, kavi, hara, nastavljaju, i sajedim, minine, vam, mina, vam, muslimine, vam, muslimine,